Prelazimo u drugi dio naše emisije u kojem, kao što znate, bavimo se društvenim humanističkim temama. Za početak jedna zanimljiva tema koja nije isključivo u domeni društvenih znanosti. Naime, kad su povjesničari znanosti proučili šifrirane bilješke Leonarda da Vincija, utvrdili su da se bavio svim mogućim prirodoznanstvenim pitanjima i njihovim tehničkim rješenjima. I danas fasciniraju njegove skice različitih naprava, koje on sam nikada nije realizirao. Stoljećima poslije pokušavaju suvremeni znanstvenici. Jedan od njih je i naš Antonio Šiber, koji je prema Leonardovim nacrtima izradio virtualni, trodimenzionalni model hrama. Imamo li dakle pravo kada u Da Vinciju gledamo prije svega velikog umjetnika? Veliki majstor sfumata i chiaroscura, slikar najzagonetnijeg osmijeha na svijetu, u jednoj od svojih poznatih bilježnica zapisao: priroda obiluje mnogim pojavama koje nikada nisu ispitane i koje valja proučiti. Bavio se inženjerstvom i graditeljstvom, anticipirao je podmornicu, ronilačko zvono, tenk, dao je projekte letećeg stroja i nacrt padobrana. Ono što ga po mom mišljenju čini znanstvenikom u nekakvoj dubokoj suštini, premda nije dobro poznao matematiku, je ta potreba da vidi sustav ispod površine, da pokuša objasniti, vidjeti stvari kakve zbilja jesu. Što je naravno bitna konceptualna pretpostavka moderne znanosti. Osobito je važan njegov doprinos na području anatomije. Zanimala ga je funkcija organa, osobito funkcija mišića, pa je ostavio 200-tinjak pionirskih crteža ljudskog tijela. Povjesničari znanosti tvrde da su crteži objavljeni u njegovo doba, reforma u anatomiji dogodila bi se mnogo prije. Leonardo je radio i skice za mostove, hramove i katedrale. S arhitekturom se susreće već kao 16-godišnji šegrt Andrea Verrocchia, kada zajedno s njim projektira bakrenu kuglu s križem za Firentinsku katedralu Santa Maria del Fiore. U svojim je bilježnicama ostavio nekoliko vrlo detaljnih skica hramova, a prema jednoj od njih dr. Šiber napravio je svoj virtualni trodimenzionalni model osmerokutnog hrama. Njegova rekonstrukcija ne prati doslovno Leonardove nacrte, već u hramu ugrađuje znanstvene elemente iz Leonardova djela. Moja rekonstrukcija Leonardovog hrama ima kupolu koja je naravno mnogo bliža onome što se radilo u renesansi. Čini se da je Leonardo na ulaznom dijelu planirao dvije male kupole, premda je to u stvari iz njegovih nacrta dosta teško razaznati što je zamišljeno na tim dijelovima. Zato jer je u trodimenzionalnoj reprezentaciji Leonardo svoj hram u stvari prikazao sa stražnje strane, tako da se ne vidi kako je zamislio ulaz. I moj hram sa stražnje strane, kako sam ga ja rekonstruirao prema Leonardovim nacrtima, vrlo dobro odgovara onome i što je on zamislio. Leonardo je na svojem hramu predvidio rozete. Šiber ih je zamislio kao matematizirani dizajn koji više sliči vitraju i koji se algoritamski može mijenjati po volji. Ako se detaljno zagledamo u taj dizajn, onda ćemo vidjeti da mu je osnovni element jedan ovako dio kružnice, ovdje ga tu vidite, jedan dio kruga, dakle površine kruga, ograničen sa dvije strane dijelovima kružnice. I taj se oblik, ovdje ga vidimo u plavom, zove luna, naravno zato jer sliči na mjesec, jel? A u kontekstu Leonarda lune su važne jer je Leonardo u stvari dobar dio svog života bio opsjednut idejom o kvadraturi kruga. To jest da nađe nekakvo geometrijsko, nekakvo vizualno značenje broju pi koje se javljaju u površini kruga i u opsegu kruga. Lune se u Šiberovoj rekonstrukciji nalaze i na prozorima i vratima hrama. Na mjestima gdje je Leonardo predvidio skulpture, Šiber postavlja skulpture od bakra, virtualnog naravno, koje podsjećaju na podvodne biljke. S jedne strane me na to navelo naravno Leonardovo izrazito zanimanje za biljni svijet, pa ovaj vrlo živi oblik odaje nekako, priziva sjećanje na tu Leonardovu zanimaciju, a s druge strane sam taj oblik stavio zato jer je Leonardo prvi zapisao izgled turbulentnog gibanja vode. Dakle, vrtloženja vode u prolazu
oko prepreka. Unutar samog hrama nalaze se ukrasi s kompleksnim uzorcima u čast Leonardove obsesije čvorovima. Jedno od njegovih najpoznatijih dijela, Dvorana u Milanskom dvorcu Sforza, prikazuje šumu prepunu kompleksnih geometrijskih oblika umetnutih u prirodu. U glavnoj dvorani Šiberove rekonstrukcije hrama nalazi se postolje s pravilnim geometrijskim tijelom i kozaedrom. U vrhu kupole izvor je svjetlosti, a u 7 postraničnih prostorija Šiber također smješta različite polijedre. Polijedre sam u hram stavio zato da prizovem sjećanje na jedino što je Leonardo za života objavio, što je otisnuo, što bi se reklo, jel? A to su bile ilustracije polijedara za knjigu Franjevca Luke Paciolija, De Divina Proporzione, o božanskim omjerima. Te ilustracije su jako poznate jer je Leonardo opet uzeo jedan vrlo specifičan pogled na te polijedre, gdje on, da bi prikazao kako oni izgledaju s one strane, izrezuje središta njihovih stranica i prikazuje ih kao mrežu, povezanu mrežu bridova koji se sastaju u vrhovima polijedara. To je isto opet vrlo modern pristup vizualizaciji trodimenzionalne geometrije. U spomen na Leonardovu i Verrokijevu kuglu s Firentinske katedrale i Šiber na svoj hram stavlja istu takvu kuglu. Rezultat svega je dojmljiv, virtualan do duše, ali svejedno dojmljiv spomenik veličanstvenoj osobi Leonarda da Vincija.